Gledate Dnevnik, iz sadržaja izdvajamo. U sarajevskom naselju Alipašino polje od eksplozije plinske boce dvije starije osobe poginule, osam povrijeđeno. Nestali mladići iz Zenice stradali u saobraćajnoj nesreći, automobilom sletjeli u rijeku Lašvu. Abdullah Skaka na ovo izabrani gradonačelnik Sarajeva. U Briselu sastanak ministra vanjskih poslova Igora Crnatka sa visokom predstavnicom Evropske unije za vanjsku i sigurnosnu politiku Federico Mogherini. Stari bračni par stradao je u požaru koji je jutros izbio u zgradi u sarajevskom naselju Alipašino polje. 15 ljudi je zatražilo hitnu medicinsku pomoć. Uzrok požara, prema nezvaničnim informacijama, je eksplozija plinske boce, a vatrogascima je posao otežao nedostatak vode u hidrantima kao i nedostatak protivpožarnih aparata. Okay. Mi smo ušli, pokušali smo, dok su vatrogasci razvlačili kablove, znači do 11. sprata od prizemlja, pokušali smo ući, razvalili smo vrata, došli do sobe, vidjeli smo ženu tu gdje je bila, požar je buktio oko nje, ali nismo uspjeli, znači, da izvučemo od prevelike toplote i od velike koncentracije dima. A sve mislim, neće, kad počeše stakla pucat, kad plamen iziđe od ozdo skroz, sad su stakla odšli. Iz hitne pomoći su nam rekli da su samo mogli konstatovati smrt. Sve smo tretirali na licu mjesta i ljudi su otpušteni kući, a za te dvije osobe, nažalost, naše su ekipe mogle samo konstatovati smrt koja je nastupila u stanu, dakle, gdje se desila sama nesreća. Vatrogasna brigada je imala problema pri pristupu vodi sa hidranata koji nisu radili u cijelom ulazu. Ovdje, kao u nizu haustora na Alpašnom polju širom grada, ne radi hidranska instalacija. Znači, molim vas da se apeluje što više da se to poboljša, jer smo bili prisiljeni da ja to od rata, znači, ukazujem na to da pružamo prugu, to je nešto najsporije i najkomplikovanije što vatrogasci moraju da radi da bi došli do lica mjesta. Stambeni upravitelj tvrdi da je hidranska mreža funkcionalna u ovom ulazu, no da je glavni ventil bio zatvoren, a predstavnik etažnih vlasnika upozorava na česte krađe protupožarne opreme. Nema, zato što pokrade se, ne mora ostati ovdje, ne mora ništa. Na ovim mjestima gdje je predviđeno, stoji aparat, gdje stoji crijevo, to ne mora stoji 24 sata. Ključevi od prostorije su kod predstavnika etažnih vlasnika. Znači, kad se prijavi problem, kad treba odraditi servis, pregled, bilo šta, to je predstavnik etažnih vlasnika. Da li neko drugi ima ključ, zaista ne znam. Odgovornost za ovo djelo biće utvrđena nakon istražnih radnji. Nakon što je policija pokrenula potragu za trojicom nestalih mladića iz Zenice koji su posljednji put viđeni u jednom ugostiteljskom objektu u Vitezu, pretragom terena utvrđeno je da su vozilom sletjeli u rijeku Lašvu. Tokom dana izvršena je identifikacija dva tijela, dok se za trećom osobom još traga. Nura Durmo 9 godina išla je u razred sa najmlađim stradalim, Almenom Begovićem. Porodica i prijatelji s nevjericom su prihvatili vijest da su stradale mladiće pronašli u rijeci Lašvi. Zajedno smo odrasli, išli smo zajedno u osnovnu školu, dijelili smo školsku kupu, ovo je za nepovjerovati. Svi smo šokirani, svi koji smo se družili sa njim, zaista ne znam šta bi rekla. Nakon pronalaska i izvlačenja automobila iz Lašve nađena su tijela mladića Almena Begovića i Huseina Delića, dok za Amarom Kozlićem policija i dalje traga. Strane pripadnika ronilačkog tima specijalne policijske jedinice MUP-a Zeničko-dobojskog kantona nastavljaju se aktivnosti na pretrazi korita rijeke Lašve. Naravno, u slučaju procjene i proširit će se ta pretraga na šire područje. Policija je jučer prijavljena nestanak mladića koji su posljednji put viđeni u jednom ugostiteljskom objektu u Vitezu. Odmah je formiran operativni štab koji je koordinirao svim policijskim akcijama. Ipak, zbog nepreglednog terena i hladne vode, potraga će biti nastavljena sutra u ranim jutarnjim satima. Nakon burne maratonske sjednice, grad Sarajevo dobio je rukovodstvo. U naredne 4 godine funkciju gradonačelnika će obavljati Abdullah Skaka. Aleksandar Marković pratio je sjednicu, te ima svakako više detalja. Aleksandre, ko čini novo rukovodstvo glavnog grada?
Edina, grad Sarajevo i građani Sarajeva danas su dobili predstavničku i izvršnu vlast. Rekla si već, što se tiče izvršne vlasti, novi gradonačelnik grada Sarajevo je gospodin Abdullah Skaka iz stranke Demokratske akcije ispred Bošnjaka. SDA, stranci po dogovoru, koalicijskom dogovoru između SDA i SBB-a pripada i mjesto jednog zamjenika gradonačelnika, a to je od u ruke, ili da kažem, to će biti u naredne 4 godine, Ivica Šarić, također iz SDA, ali predstavnik hrvatskog naroda. SBB-u je po dogovoru pripao drugo mjesto do gradonačelnika i njega će u naredne 4 godine kao predstavnik srpskog naroda iz SBB-a činiti i obnašati Milan Trivić. Nešto slična situacija. Jer njima je pripala po dogovoru ova funkcija, a za njegove zamjenike izabrani su Mira Jurić iz kao predstavnica srpskog naroda i Edina Gabela Kis predstavnik kao predstavnica ostalih. Odbor ovoga grada Sarajeva sve do trenutka dok nije krenulo da se biraju članovi komisije za izbor i imenovanje. E tu je došlo do upravo ovoga što se ti govorila, jedna burna, dugačka i maratonska sjednica, gdje je zapravo gospodin Katica iz SDA, jer se već jasno je bilo nakon izbora gospodina Igora Gavrića da SDA, SBB i dio samostalnih zastupnika imaju i većinu, dakle onih 15 glasova više u Skupštini grada Sarajeva. Dakle, on je pročitao imena 7 članova komisija za izbor i imenovanje, međutim tu nije bilo ni jednog predstavnika SDP-a. Na to je replicirao vijećnik Miro Lazović koji je rekao da je nedopustivo da SDP-a nema u komisiji i da jednostavno se radi o kršenju člana 25. Međutim, ništa od toga nije bilo, komisija je izabrana i dakle nakon toga se pristupilo izboru gradonačelnika grada Sarajeva i njegovih zamjenika. Ono što će u svakom slučaju biti interesantno analizirati u narednih nekoliko dana ili u narednim danima je su takozvani preletači, jer na početku konstituirajuće sednice gradskog vijeća i lijevi blok stranaka u gradskom vijeću i koalicija SBB i SDA su govorili da jedni i drugi imaju većinu, čak je koalicija lijevih stranaka osigurala 14 potpisa, međutim, da kažem, prevaga je otišla na stranu koalicije SDA-SBB i kažem, o preletačima će se govoriti u zadnje vrijeme, o zadnjih dana, sigurno narednih, ali ono što je sigurno je da je tokom večeri iz SDP-a isključen jedan vijećnik, član SDP-a u gradskom vijeću, a da je DF isključio drugog vijećnika u gradskom vijeću. Evo više detalja u priči kolegice Levane Rašić. Još jednom se pokazalo da u politici ne postoje vječni prijatelji, samo su vječni interesi. Nakon što je Ljevica ranije tvrdila da je osigurala većinu u gradskom vijeću grada Sarajeva, današnje glasanje za rukovodstvo gradskog vijeća pokazalo je drugačije. Koalicija SDA-SBB, isto kao i stranke Ljevice, osigurale su po 14 vijećnika prije samog početka sjednice. Tajno glasanje pokazalo je da je sa jedan od vijećnika iz lijevih stranaka nije držao dogovora s obzirom na to da je podržao prijedloge koalicije SDA-SBB. Ubrzo nakon tajnog glasanja Dado Stojnić donosi odluku o napuštanju kluba DF u gradskom vijeću i prelazi u samostalne vijećnike. Ističe i dalje će djelovati u klubu DF-a. Radi se o tome da ja nastupam kao DF u Starom gradu i kada sam pokušavao da skupim glasove za grad, da postanem gradski vijećnik, pomogli su mi druge ove kolege koji nisu moje stranci, tako da sam ušao kao grupa vijećnika u grad. To je razlog. Ubrzo nakon ovoga uslijedila je odluka DF-a kojom je Dado Stojnić isključen iz članstva stranke. Iz DF-a tvrde da je ovim činom glasanjem suprotno stavovima stranke i njenog pregovaračkog tima. Stojnić nanio nizak udarac stranci i narušio njen ugled i dignitet. Isključenje i iz SDP-a. Nakon što je dosadašnji član ove stranke Almedin Miladin prekršio načelo svoje stranke i podržao izbor Abdullaha Skake za gradonačelnika Sarajeva, iz SDP-a su saopćili da je Miladin sada već njihov bivši član. Inače, najviše rasprave izazvao je izbor članova Komisije za izbor i imenovanje. Iz SDP-a tvrde da su još jednom izigrani politički dogovori koji su vođeni u prethodnom periodu o sastavu i broju članova komisije. U tom dogovoru je bio opšti stav da sve političke stranke koje imaju više od 2 vijećnika imaju svog predstavnika u Komisiji za izbor i imenovanje. Danas smo vidjeli da su predstavnici ovoga bloka koji predvodi SDA odustali od tog dogovora i prezentirali sastav komisije koji je po mojim
svatanjima u suprotnosti sa članom 39 poslovnika grada radu Skupštine gradskog vijeća. Na kraju kada smo naišli na određene otpore iz opozicije, mi smo bukvalno svim članovima opozicije ponudili da budu članovi te komisije, međutim oni sve do jednog to odbili. Nakon burne maratonske sjednice grad Sarajevo dobio i rukovodstvo. U naredne 4 godine funkciju gradonačelnika će obavljati Abdulah Skaka. Njegovi zamjenici su Ivica Šarić i Milan Trivić, dok je predsjedavajući gradskog vijeća Igor Gavrić. A upravo Jedina u Dnevniku 2 federalne televizije, naš gost je novi gradonačelnik grada Sarajeva, gospodin Abdulah Skaka. Gospodine Skaka, prije svega čestitke na izboru za novog gradonačelnika grada Sarajeva. Hvala vam lijepa. Evo, niste htjeli danas novinarima baš da bili ste šturi kada je u pitanju prioriteti, kada su vas svi pitali šta su prioriteti. Vi ipak niste novi u gradskom vijeću, 4 godine ste obnašali funkciju zamjenika. Pa šta su prioriteti? Godinu dana sam obnašao ulogu zamjenika gradonačelnika. Znači, Trbevička žičara je priča koja, to je projekat koji već realizujemo i koji je u poodmakloj fazi, ono što garantujemo građanima grada Sarajeva da će biti završeno u ovoj godini. Svakako tu je nastavak realizacije biciklističke staze i svi oni kapitalni projekti koje grad Sarajevo u ovom trenutku radi. Ali mi moramo izaći iz tog klišeja, mi moramo početi organizirati velike zabave, ovo je glavni grad Bosne i Hercegovine, velike festivale i sve ono čemu, što i zaslužuje sam grad Sarajevo. Ono što sam analizirao u statutu grada Sarajeva, vaše nadležnosti su malo gas, malo voda, malo nešto. Šta je sa vodom i sa ovim sistemom vodovodnim? Pa dobro, mi se ne možemo više izvlačiti na tu standardnu priču čija je šta nadležnost. Mi se moramo odgovorno ufaciti u koštac sa svim problemima i početi sistematski rješavati te stvari. Ono što se otvara kao slobodno mjesto od kad ste imenovani za gradonačelnika, jer vi ste bili općinski vijećnik, je dakle jedno upražnjeno mjesto u općinskom vijeću, dakle ima sa 27 umjesto 28. Kako će se vaše mjesto popuniti? Tako je, znači nakon mog imenovanja prestaje moj mandat u gradskom vijeću, sljedeći sa liste Stranke demokratske akcije će upotpuniti to prazno mjesto, preuzeti taj mandat nakon što CIK donese takvu odluku. A sretnom radu gradskog vijeća, gradonačelnika grada Sarajeva, na dobrobit svih građana grada Sarajeva i ovog grada. Tako je. Radit ćemo zajednički. Hvala vam svakako za priliku da se javim u Dnevnik federalne televizije. Hvala i vama. Evo, Dine, ne znam da li imaš još neko pitanje, mislim da smo sve rekli i iscrpili sve teme. Imaš li neko pitanje? Ako ne, to bi bilo sve za sad ispred sjedišta grada Sarajeva. Aleksandra, nema više pitanja i hvala ti na ovom javljanju. Kota Jablaničkog jezera rekordno je opala zbog povećanih potreba hidroelektrane za proizvodnjom energije, kao i sušnog perioda proteklih mjeseci. Dio jezera koji se nalazi u općini Konjic praktično je presušio, dok je situacija u Jablanici nešto bolja. Ribari upozoravaju na mogućnost pomora ribe te ozbiljne ekološke posljedice. Ribari ne pamte da je kota Jablaničkog jezera ikada bila niža od kada je 1953. godine napravljeno to vještačko akumulacijsko jezero. Uzrok je ispuštanje vode na brani za potrebe proizvodnje električne energije. Dok je jezero skoro u potpunosti nestalo na području opštine Konjic, vode i dalje ima u dijelu jezera na području opštine Jablanica, gdje se povukao riblji fond. Jezero se, po mojoj nekoj procjeni, povuklo ispod jedne trećine, znači, a svemu tome, da kažem, pogoršalo stanje ove padavine i neretva koja trenutno nadolazi i povlači mulj za sobom i najvjerojatnije da će doći do pomora ribe. Ovo je katastrofa u smislu da je nestao riblji fond u ovom momentu i on sada pretrpljava jedan veliki utjecaj ovoga svega što je se desio. U kojoj količini će se vratiti, na koji način će se vratiti? Ribari su svjesni da treba proizvoditi električnu energiju, ali podlače da riblji fond ne smije biti uništen. Nakon što se kota jezera vrati u normalu, bit će urađena procjena štete i program revitalizacije. Poslije ovog svega će se uraditi program revitalizacije, biti dopusko poribljavanje na osnovu ti cifri i to, ja mislim da ne bi trebalo biti, za jednu godinu dana bi se trebalo vratiti sve u početno stanje. Elektroprivreda BiH se oglasila saopštenjem u kojem navode kako je zbog sušnog perioda, ali i niskih temperatura u januaru, koje su zahtijevale osiguranje potrebnih količina električne energije, došlo do pada kote akumulacije u hidroelektrani Jablanica. Međutim, tvrde da je obezbjeđeno propisno ispuštanje vode. Zbog povoljnog hidrološkog razvoja posljednjih dana, nivo jezera je povećan za 5 metara, te se očekuje daljnji rast.
Potpredsjednik Federacije Milan Dunović podnio je Ustavnom sudu Federacije zahtjev za ocjenu ustavnosti člana 61 stav 1 Zakona o porezu na dobit iz 2016. godine, kao i zahtjev za donošenje privremene mjere zabrane naplate poreza na dobit izvoznicima koji su ispunili uslove za oslobođenje od obaveza plaćanja poreza na dobit po odredbama starog Zakona o porezu na dobit. Razlog za ovaj zahtjev je činjenica da se novi zakon primjenjuje retroaktivno suprotno ustavno-pravnim standardima, što ujedno ugrožava izvozno orijentirane privrednike, navedeno je u saopćenju. Iz Udruženja poslodavaca Federacije saopćeno je da podržavaju podnošenje zahtjeva za ocjenu ustavnosti. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak sastao se sa Federico Mogherini, visokom predstavnicom Evropske unije za vanjsku i sigurnosnu politiku. Razgovaralo se o evropskim integracijama BiH, saradnji između zemalja u regionu te političkoj situaciji u našoj zemlji. Da li država reže i zadnju granu na kojoj sjedi i ulazi u dužničko ropstvo? Još jedno upozorenje i jedan tweet. Govore Lars Gunnar Wigemark, Fadil Novalić, Adnan Smailbegović i Adi Serapović. Pošteno gledajte nakon Dnevnika. Suđenje osmorici pripadnika specijalne brigade MUP-a Republike Srpske optuženih za zločine nad civilima u Srebrenici počelo je danas pred odjeljenjem za ratne zločine Višeg suda u Beogradu iz drugog pokušaja. Optuženi su negirali krivicu, a branioci optuženi su i ovaj put pokušali odgoditi početak. Nakon bezuspješnog pokušaja početka suđenja prošle godine, ovoga puta konačno možemo reći da je suđenje osmorici pripadnika specijalne brigade MUP-a Republike Srpske optuženih za zločine nad civilima u Srebrenici konačno počelo. O ovom postupku najbolje nam govori možda o težini ovog zločina, da je upravo sada dva zamenika tužioca za ratne zločine su 50 minuta čitala imena žrtava ovog zločina. Riječ je o 1313 žrtava i to samo onih čija su tijela pronađena i čiji je identitet utvrđen. Zastupnici odbrane su i ovoga puta pokušali odložiti početak suđenja. Osporavan je legitimitet tužilaštva i zamjenika tužioca za ratne zločine jer još nije izabran novi tužilac. Osporavan je i zapisnik koji je načinjen na osnovu prepoznavanja fotografija počinioca od strane svjedoka. Radi se ovdje u konkretnom slučaju o navodnom zapisniku putem prepoznavanja lica čije su fotografije prikazane od pre 2-3 godine, a koje bi trebali navodno da prepoznaju lica iz događaja od 95. godine. Svakome je tu jasno da je takva dokazna vrednost u celosti deplasirana. Prosto mislim da je to pokušaj odbrane da prolongira postupak i da na neki način uspori samo suđenje i započinjanje postupka koje je predviđeno, koje već je usporeno zbog njihovih prethodnih postupanja. Ovoga puta pokušaji su bili bezuspješni i nakon više od 21 godine žrtve očekuju kakvu takvu pravdu. Optužnica inače tereti Nedeljka Milidragovića kao prvo optuženog, te Aleksu Golijanina, Milivoja Batinicu, Aleksandra Dačevića, Boru Miletića, Jovana Petrovića, Dragomira Parovića i Vidosava Vasića. Suđenje se nastavlja sutra iznošenjem odbrane Milivoje Batinice, jedinog optuženog koji je u toku ove faze uopšte i odlučio iznositi svoju odbranu. Iz Beograda za Dnevnik federalne televizije, Dejan Kožu. Bivši predsjednik Katalonije Artur Mas i još dvoje političara izašli su na saslušanje pred Katalonski sud pod optužbom za nepoštivanje ustavne naredbe iz 2014. godine kojom je zabranjeno glasanje o nezavisnosti Katalonije. Više hiljada ljudi izašlo je na ulice Barcelone i dalo podršku katalonskim političarima. Bivši predsjednik Katalonije Artur Mas suočava se sa 10-godišnjom zabranom obavljanja javne funkcije jer je dozvolio da se u novembru 2014. godine održi referendum o nezavisnosti Katalonije na kojem je 80% onih koji su glasali podržalo njenu nezavisnost. Španski ustavni sud 5 dana ranije referendum je proglasio nelegalnim, pozivajući se na ustav iz 1978. godine prema kojem referendumi mogu biti organizirani samo na teritoriji cijele zemlje. Samo smo htjeli da provjerimo mišljenje naroda Katalonije
Katalonije. Biću prvi predsjednik jedne demokratske zemlje kojem će se suditi po krivičnom zakonu samo zato što sam dozvolio narodu Katalonije da glasa. Osjećam se kao da branimo mnogo više od katalonskog pitanja. Branimo demokratiju. Zemlja koja je održala glasanje 9. novembra ima zdraviju demokratiju nego zemlja koja je na optuženičku klupu poslala lidere koji su omogućili to glasanje. Svi se mi osjećamo kao da nam se sudi zajedno sa njima. Više hiljada ljudi izašlo je na ulice Barcelone i dalo podršku katalonskim političarima. Sjajno je vidjeti koliko napora ljudi ulažu da bi odbranili svoje ideje. Tražimo demokratiju i istinsku pravdu za katalonski narod. U oktobru 2016. parlament Katalonije većinom glasova podržao i prijedlog predsjednika Katalonije Carlesa Puigdemonta da referendum o nezavisnosti te španske pokrajine bude održan u septembru 2017. sa saglasnosti španske vlade ili bez nje. Dan nakon što je vlada Rumunije ukinula ranije izdati dekret kojim se dekriminaliziraju mnogi slučajevi korupcije, a koji izazvao masovne proteste i međunarodne kritike, očekuje se da će ministar pravde objaviti detalje novog prijedloga krivičnog zakona. Lider vladajuće koalicije kaže da vlada neće podnijeti ostavku koju traže demonstranti na najmasovnijim protestima od pada komunističkog režima. Suočena sa masovnim protestima, rumunska vlada jučer je odustala od dekreta koji bi između ostalog zaštitio korumpirane političare od sudskog progona. Taj potez je vjerovatno došao prekasno jer antivladini protesti nisu utihnuli. I dok premijer Sorin Grindeanu tvrdi da neće podnijeti ostavku da bi udovoljio ulici, pola miliona građana okupilo se na najvećim protestima širom zemlje u posljednje tri decenije, tražeći ostavku vlade i raspisivanje vanrednih izbora. Opozvali su spornu odluku i izjasnili se da će predmet iznijeti u parlamentu u kojem je oko 100 zastupnika trenutno pod istragom zbog korupcije. Oni ne mogu raspravljati o zakonu koji se i direktno odnosi na njih. Ti članovi parlamenta trebaju podnijeti ostavke kao i vlada. Ljudima je preko glave ove političke elite koja je tokom svoje 27-godišnje vladavine dokazala da nije vjerodostojna i da joj se ne može vjerovati. Zbog toga nas ima mnogo koji moramo otići iz zemlje da bismo sebi i svojim porodicama pružili bolji život. Lider vladajuće koalicije Livio Dragnea poručuje da premijer i vlada i dalje imaju njihovu bezrezervnu podršku. Vlada nema nikakvog razloga da podnese ostavku. Ona je legitimno izabrana i obavlja svoju dužnost. Sam Dragnea je jedan od onih koji bi imali koristi od sporne uredbe, jer nije mogao postati premijer uprkos izbornoj pobjedi zbog presude za namještanje izbora iz aprila 2016. godine. Ja sebe smatram jednom veoma poštenom osobom koja je osuđena u politički montiranom procesu, a njega je inicirao tužilac koji je iskoristio svoj službeni položaj. Inicijativa za opoziv rumunske vlade koje su pokrenule dvije opozicione stranke na dnevnom je redu zajedničke sjednice oba doma parlamenta. Glasanje o tome predviđeno je za srijedu, najavio predsjednik senata Calin Popescu Taričanu. Kao i da će se predsjednik države Klaus Johannis sutra obratiti parlamentu. Demokršćanska unija CDU-CSU je i službeno Angelu Merkel izabrala za kandidatkinju za kancelara na parlamentarnim izborima koji se održavaju u septembru ove godine. Zajednički idemo u predizbornu kampanju, rekao je predsjednik Kršćansko-socijalne unije nakon sastanka čelništva obje stranke. Podrška Merkel od manje stranke CSU, koja zastupa demokršćansku opciju samo na području Bavarske, dugo je bila upitna zbog kritike CSU-a na račun njene izbjegličke politike. MUP RS-a rasvijetlio je 11 teških krivičnih djela za koje je osumnjičeno 14 osoba, od kojih je 5 jutros uhapšeno, 5 je već na izdržavanju kazne, a 3 su u bijegu. Radi se o organiziranoj kriminalnoj grupi koja je djelovala od 2004. godine. Ova organizovana kriminalna grupa u proteklim godinama izvršila je više teških krađa, izazivanja opšte opasnosti, podmetanja eksplozivnih naprava pod automobile, pljačkanje pošte i banaka. Banja Luka, komercijalna banka, šteta 1.035.000 komercijalnih maraka. 2010. godina Banja Luka, razvojništvo nad zaštitarskom agencijom Alfa Security, materijalna šteta 572.000 komercijalnih maraka. 2008. godine Banja Luka, razvojništvo pošte Srpske, zaštitarska agencija Centurion, šteta 229.000 konvertibilnih maraka. Ovo su samo neka od razbojništava koja je počinila ova kriminalna grupa. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske rasvijetilo je ukupno 11 krivičnih djela koja su počinjena na području Banja Luke i Prijedora. Iz ove kriminalne grupe njih 5 se već nalazi na izdržavanju zatvorske kazne. 3 osobe su u bjegstvu, a 5 ih je uhapšeno. Jutro smo izvršili pretrese na više lokacija, radi se o 7 lokacija kod ovih lica koja su lišena slobode. Pronašli smo oružje, eksplozivne materije, ručne bombe i druga sredstva za izvršenje ovih krivičnih djela.
Inače, postoji osnov sumnje da je ova grupa izvršila još neka krivična djela, što će pokazati istraga u narednom periodu, saopšteno iz Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Prošlo je 9 godina od ubistva Denisa Mrnjavca. Od tada do danas skoro ništa se nije promijenilo. Ni bol rodbine, ni sigurnost građana. Povratak iz škole za 16-godišnjeg Denisa Mrnjavca 5. februara 2008. godine završio je kobno. Trojica delikvenata su ga prvo napala, a onda ga je Nermin Sikirić ubo nožem. Pomogli su mu Ademir Lelović i Berin Talić. Denis je preminuo sutrada. Ništa se zapravo nije promijenilo, sve isto svih ovih 9 godina kao i prvog dana. U meni bol, tuga i nevjerica, a evo vidimo i sigurnost nije baš sjajna. Uopće, u gradu, u državi. Ja njegove stvari čuvam. Motorčić je ostalo, kao da će sutra doći. Denis je bio, pričaju oni koji su ga poznavali, odgojeni, miran momak. Nije bio za ovo zemaljskog svijeta, ako se smije na taj način tumačiti njegova tragična sudbina. Previše je bio fino odgojeno dijete. Pun snova, pun želja, pun planova, ciljeva. Da ostvari. Sportista, želio je pisati fakultet, najvjerojatnije elektrotehniku jer je volio kompjutere i računare. Spomen obilježja još nema, a porodica i udruženje mladih Denis Mrnjavac zalažu se za njegovu izgradnju. Za Denisovo ubistvo na 10 godina zatvora osuđen je Nermin Sikirić. Za pomaganje u izvršenju ubistva Ademir Lelović dobio je 15, a Berin Talić 10 godina zatvora. Denisa više nema, kao što nije bilo ni građanske odgovornosti u prepunom tramvaju. Mostar se večeras simboličnim performansom oprostio od akademika Predraga Matvejevića, preminulog prošle sedmice. Na Starom mostu izveden je instrumental Šantićeve Mine na trubi sa notnim zapisom koji je upravo Matvejeviću posvetio Đelo Jusić, a Kulu Halebi ukrasio je Matvejevićev lik. Performans je organizirao Mostarski centar za mir i multietničku saradnju, čiji je Matvejević bio počasni član. Gledali ste Dnevnik, u nastavku sport i prognoza vremena. Hvala na povjerenju i ugodno večer.